Opštinsko udruženje pčelara Dragačevski pčelari odazvalo se pozivu Saveza pčelarskih organizacija Srbije da organizuju akciju prikupljanja meda i stave ga na raspolaganje lokalnoj samoupravi kako bi se pomoglo najugroženim građanima. Mlekara Gaj iz Goračića je donirala značajnu količinu sira iz programa sopstvene proizvodnje za najugroženije građane sa teritorije Lučana. Prikupljanje meda i sira u Lučanima obavljeno je prethodnih dana, a svi proizvodi su predati operativnom timu za sagledavanje stanja i rešavanja potreba socijalno ugroženih i osetljivih kategorija stanovništva, a koji je organizovao podelu ovih životnih namirnica onima kojima su u ovom trenutku najpotrebnije. Zamenik predsjednika Miloš Jovičić se zahvalio darodavcima proizvoda koji su svoju donaciju uputili najugroženim sugrađanima. On je istakao da su građani opštine Lučani tokom vanrednog stanja u kome se nalazimo pokazali izuzetnu ljudsku solidarnost, posebno izraženu u saradnji lokalne samouprave, udruženja građana i privrednih preduzetnika koji su svojim donacijama pomogli u prevazilaženju nastalog stanja. Izrazita je i solidarnost trgovaca, radno angažovanih u privatnim i javnim preduzećima, kao i volontera koji neumorno obilaze i pomažu svakome ko se obrati kol centrima. Članovi operativnog tima svakodnevno pomažu socijalno ugroženim stanovnicima, pružaju pomoć ugroženim porodicama i neprestano prate stanje na terenu. Sve informacije u vezi materijalne ili psihosocijalne podrške mogu se dobiti na brojeve telefona 032 515 0600 i 854 508, zatim u Crvenom krstu 063 653 963 i Centru za socijalni rad opštine Lučani 854 370.